Činom rezanja slavskog kolača koji je obavio episkop šumadijski Jovan sa sveštenstvom, Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu je obeležio svoju slavu Svetog Alimpija i 45 godina postojanja. Kvalitetan rad i posvećenost naučnim istraživanjima svrstali su Kragujevački fakultet među najprestižnije visokoobrazovne ustanove u svetu. Ove godine se četvrti put našao na prestižnoj Šangajskoj listi. Radostan i lep dan, jer možemo da analiziramo šta smo uradili, šta nas obavezuje da uradimo, jer ako čovjek ne može iznad sebe da se penje, bio bi zaista ubogo stvorenje. A mladi naučnici, mladi saradnici na ovom fakultetu, predvođeni dekanom profesorom Vladimirom Jakovljevićem, upravo pokazuju da i uspeh na Šangajskoj listi i uspeh u projektima je ono što je plemenitost, što nas obavezuje i što nas podmlađuje. Fakultet medicinskih nauka privlači sve veći broj studenata. Ovu godinu obeležio je rekordan broj novo upisanih specijalizanata i objavljenih naučnih radova. Sa ponosom mogu da kažem da svi naši diplomirani lekari, farmaceuti, stomatolozi i strukovne sestre su visoko cenjeni ne samo u Srbiji, nego svud u Evropi. S druge strane, pogotovo u zadnjih 5-6 godina, naš fakultet pokazuje značajne doprinose u nauci. Pogledajte samo gde smo na Šangajskoj listi i ono što je najbitnije, Fakultet medicinskih nauka sa svojom naukom nosi i druge fakultete Univerziteta u Kragujevcu. Godišnjica i slava Fakulteta medicinskih nauka obeležena je u prisustvu zaposlenih, studenata i gostiju iz drugih ustanova i institucija.